Za ukupno 50 projekata iz oblasti socijalne zaštite odobreno 30 miliona i 800.000 dinara iz budžeta grada Leskovca. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu, Lebanu i Vlasotincu tokom uskršnjih praznika alkotestirali 1800 vozača. Odbijen predlog da trojica optuženih koji su zbog krivičnog dela teška telesna povreda i nasilničko ponašanje učinjeno u 2022. godini u ugostiteljskom objektu Leskovačka mehana oglašeni krivim budu osuđeni na strože kazne zatvora. Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Panoramu televizije Leskovac i ja sam Jovana Siljković. Za ukupno 50 projekata sa kojima je apliciralo 30 organizacija i udruženja na konkurs iz oblasti socijalne zaštite odobreno je 30 miliona i 800.000 dinara iz budžeta grada Leskovca. Ovim povodom danas je u svečanoj sali grada ugovore o sufinansiranju uručio gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović. U ime onih koji su dobili ugovore, zahvalnost lokalnoj samoupravi uputio je Milorad Stamenković iz Udruženja gluvih i nagluvih u Leskovcu. Ovom udruženju odobreni su projekti za rad logopeda sa decom oštećenog sluha, kao i dnevna usluga prevodilačkog servisa. Veoma važan projekat za 200 gluvih lica, čiji je značaj prepoznala lokalna samouprava i koji se finansira iz ovog budžeta, iz oblasti dnevne usluge u zajednici, je prevodilački servis za srpski znakovni jezik. Ovim projektom se prevazilazi komunikacijska barijera i doprinosi se samostalnom funkcionisanju gluvih i nagluvih lica. Gradonačelnik Goran Cvetanović podsjetio je da ukupan iznos za oblast socijalne zaštite opredeljen za 2023. godinu iznosi 271,9 miliona dinara, što je za 20 miliona više nego prošle godine. Trudimo se da Leskovac bude grad jednakih mogućnosti za sve. Postavljaju se staze za slepe, liftovi za osobe koje koriste invalidska kolica u sklopu Centra socijalni rad, sportsko-rekreativnog centra Dubočica, javni toaleti u gradu imaju kabine za osobe sa invaliditetom. Već treću godinu za redom svim korisnicima socijalne pomoći uručujemo pakete sa namirnicama. Sve je to rezultiralo da Leskovac tri puta dobije nagradu od zaštitnika građana, jer upravo na ovaj način smo pokazali da smo spremni da stalno ulažemo za razvoj raznih oblika pristupačnosti. Inače, prva rata sredstava odobrenih po osnovu konkursa iz oblasti socijalne zaštite biće uplaćena kada udruženje organizacije budu dostavili brojeve namenskih računa nadležnoj gradskoj službi. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture poništilo je građevinsku dozvolu za izgradnju mini hidroelektrane Beskona na Rupskoj reci, navodi se u saopštenju za javnost predsednika opštine Vlasotince Bratislava Petrovića, uz podsjećanje da je nadzor pokrenut na inicijativu lokalne samouprave. Resorno ministarstvo je poništilo konačno rešenje kojim je izmenjena građevinska dozvola za izgradnju mini hidroelektrane Besko na Rupskoj reci sa mašinskom zgradom i vodozahvatom investitora Water Green Energy iz Kumareva, nakon što je tokom nadzora utvrdilo da izdato rešenje sadrži pravne nedostatke, odnosno da je pravno neizvršivo. Predsjednik opštine Vlasotince Bratislav Petrović rekao je da je potez ministarstva rezultat zajedničkih nastojanja da se donese najbolja odluka u interesu građana. On je poručio da zahvaljujući konačnom odgovoru resornog ministarstva koje je doprinelo rešenju situacije vezane za gradnju mini hidroelektrane Besko, prestaje potreba da građani svoj protest izražavaju na barikadama. U toku je međunarodna akcija usmerena na otkrivanje prekršaja prekoračenja brzine koja se sprovodi do 23. aprila u 30 evropskih zemalja koje su članice Evropske mreže saobraćajnih policija Roadpol. U akciju je uključen i MUP Srbije. Saobraćajna policija Ministarstva unutrašnjih poslova će angažovati sve raspoložive uređaje za merenje brzine kretanja,
dok će na autoputevima biti merena i prosečna brzina kretanja vozila. U okviru ove akcije u petak, 21. aprila, širom Evrope realizovaće se Speed Marathon, kada će na svim najvažnijim putnim pravcima brzina biti merena neprekidno u trajanju od 24 časa. Treba napomenuti da će 21. aprila organizovati se merenje brzine bez zaustavljanja vozača, to se zove Speed Marathon. To znači da će se na kućne adrese slati pismena da se izjasne ko je upravljao vozilom u određenom trenutku kada je izmerena protivpravna brzina. Rok je 8 dana od prijema pismena. Ukoliko vlasnik to ne učini, on će biti sankcionisan u skladu sa zakonom, to znači član 330, tačka 23, to je do 120.000 dinara može u prekršajnom postupku sudija da izrekne kaznu. Iz MUP-a u saopštenju napominju da će u cilju zaštite bezbednosti pešaka brzina biti merena i u zonama pešačkih prelaza. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu, Lebanu i Vlasotincu tokom uskršnjih praznika alkotestirali su 1800 vozača i isključili iz saobraćaja 20 koji su upravljali vozilima pod dejstvom alkohola. Od ovog broja osmorica su zadržani u službenim prostorijama na trežnjenju, navodi su u saopštenju za javnost Policijske uprave Leskovac. Policija u Vlasotincu zaustavila je 24-godišnjeg vozača Passata koji je upravljao vozilom sa 2,72 promila alkohola u organizmu, dok je policija u Lebanu zaustavila dvojicu vozača Golfa koji su vozili sa 2,64 i 1,56 promila alkohola. Također sumnja se da je 24-godišnji vozač Mercedesa izazvao saobraćajnu nezgodu kada je upravljajući vozilom sa 2,01 promila alkohola u organizmu izgubio kontrolu nad vozilom i udario u zaštitnu ogradu pored puta. U ovoj saobraćajnoj nezgodi nije bilo povređenih osoba. Policija u Leskovcu tokom praznika zaustavila i zadržala u službenim prostorijama 36-godišnjeg vozača Renaulta, 23-godišnjeg vozača Mercedesa, 44-godišnjeg biciklistu i 38-godišnjeg vozača Passata koji su upravljali sa 1,56, 1,83, 1,81 i 1,35 promila alkohola u organizmu. Protiv svih njih biće podnete odgovarajuće prekršajne prijave, zaključuje se u saopštenju za javnost Policijske uprave u Leskovcu. Osnovno javno tužilaštvo u Leskovcu primilo je presudu Višeg suda kojom je odbijena žalba ovog tužilaštva protiv presude Osnovnog suda zbog odluke o kazni, navodi se u saopštenju za javnost Osnovnog javnog tužilaštva. Time nisu prihvaćeni predlozi da trojica optuženih koji su zbog krivičnog dela teška telesna povreda i nasilničko ponašanje učinjeno u 2022. godini u ugostiteljskom objektu Leskovačka mehana, oglašeni krivim, budu osuđeni na strože kazne zatvora. Istom presudom delimično su usvojene žalbe branilaca okrivljenih pa su G.J. i V.J. osuđeni na jedinstvene kazne zatvora u trajanju od po godinu i 10 mjeseci, a P.J. iz Leskovca na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 9 mjeseci, čime je pravosnažno okončan postupak. U nastavku panorame saznaćete u kakvom su stanju usevi pšenice na području Jablaničkog okruga i kako nas vreme očekuje narednih dana. Kišovito proleće pogodovalo je rastu i razvoju pšenice, tako da se ona na području Jablaničkog okruga nalazi u dobrom stanju, ocenjuju stručnjaci poljoprivredne, savjetodavne i stručne službe Leskovac. U narednom periodu oni savjetuju zaštitu ove ratarske kulture od štetočina, ali i još jednu folijarnu prihranu. Kada se zemljište pod pšenicom bude dovoljno osušilo od vlage, neophodno je odmah obaviti njenu zaštitu od štetočina. U ovom slučaju treba obratiti pažnju na izbor preparata. Proizvođačima savjetujemo da uđu na svoje parcele i oni poljoprivredni proizvođači koji nisu obavili zaštitu useva protiv bolesti štetočine i korova, da obave zaštitu useva, da obrate pažnju na izbor preparata i da obrate pažnju na to u kojoj fazi preparate deluje, ako je u pitanju korov, u kojoj fazi deluje, u kojoj fazi se nalazi biljka i u kojoj fazi se nalazi korov. U naravno
narednom periodu takođe svi ratari koji su već obavili prve dve prihrane pšenice, neophodno je da obave i treću. I to folijarno, dodavanjem nekih 3 do 5 kilograma ili litara, zavisno od toga za koju će se vid prihrane, za koju će prihranu odabrati, da obave i još jednu prihranu, jer je azot koji su oni dali prilikom prihrane biljkama lako pokretiv, brzo se spire i kreće kroz razne vidove, kroz isparavanje i oticanjem u račne vodotokove spiranjem. Inače, pod pšenicom je u Jablaničkom okrugu zasejano ukupno 15.000 hektara. U centru Leskovca na trgu nalazi se maketa Leskovca iz 30. godina prošlog veka. Na prvi pogled može se uočiti da je fizionomija grada dosta izmenjena, u velikoj meri zbog bombardovanja 1944. a potom i zbog same urbanizacije. Maketa prikazuje veći broj zgrada od kojih svaka nosi svoju intimnu priču, ali i priču o razvoju Leskovca. Na mestu gdje je današnji trg prolazila je glavna ulica, koja se protezala od zgrade Tri šešira kroz današnju ulicu Svetozara Markovića do pošte, zatim kroz Bulevar Oslobođenja pa do železničke stanice. Most na Bulevaru Oslobođenja je izgrađen 1970. godine. Sve do tada glavni Leskovački most bio je onaj pokraj pošte. Među zgradama koje su prikazane na maketi je i čuveni Hotel Kostić, podignut 1927. u kojem su radili recepcionari sa poznavanjem engleskog i grčkog jezika. Imamo čuveni Hotel Solun, prvi hotel u Leskovcu koji je podignut na kraju turske vladavine i koji je opstao sve do kraja 58. 59. je srušen kad je počela izgradnja osmospratnica. Pa imate čuvene leskovačke kafane, kažem Hotel Kostić, pa imate ovde Plug, ovde, ovo je u stvari Pariz, ovo je bio Hotel Plug. U hotelu Pariz otvara se prvi bioskop u Leskovcu, u kojem je bilo moguće da gledate film i naručite pivo i ćevape iz obližnje kafane Plug. U produžetku je bila i ćevapđinica Dragija Bureta, pa Kukareva i palata industrijalca Laze Jovanovića. Ovdje mi je bio centar svih dešavanja. Sve što se dešavalo u Leskovcu, dešavalo se, kažem, ovdje na trgu i odavde sa trga se kretalo u povorku do železničke stanice ili čuvene leskovačke povorke za Đurđevdan, čuvene leskovačke igranke koji su išle sa trga pa ulicom Svetoilijskom do Svetoilijskog parka. Ovakav Leskovac delimično je nestao u bombardovanju, a delimično početkom 80. godina. Fizionomija Leskovca se dosta i izmenila. Izmenilo je u prvom redu bombardovanje Leskovca koje je pogodilo sam centar grada i koje je srušilo mnoge stare palate industrijalaca, turske kući. Tako da evo, ako se osvrnete oko sebe, nećete da vidite bukvalno ni jednu zgradu koja je ovdje bila pre Drugog svjetskog rata. Znači, najstarija građana koju vidite jeste zgrada Komande, podignuta 48. godine, zgrada Pošte 49. godine, osmospratnice podignuta 61. godine, 64. južni blok. Na maketi je 13 zgrada. Hotel Solun, Leskovačka štedionica, bioskop Korzo, Leskovačka trgovačka banka, Kukareva palata, zgrada Profira Kržalića, zatim zgrada Dušana Kostića, palata Lazara Jovanovića, zgrada Đorđa Cekića Vojvodića i sinova, Hotel Plug, Hotel Kostić, spomenik palim borcima za otadžbinu i objekat za naplatu trošarine. Investiciona vrednost makete je 800.000 dinara, a izrada je bila poverena Livnici Jeremić iz Beograda. Gradski odbor Srpske napredne stranke Leskovac obaveštava da su u susret 5. izbornoj skupštini svi mesni odbori sa teritorije grada, ukupno 75 njih, održali sastanke na kojima je odabrano rukovodstvo, odnosno izabrani su predsednici, potpredsednici i sekretari mesnih odbora, kao i delegati za izbornu skupštinu Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Leskovcu, navodi se u saopštenju za javnost ove stranke. Svi izborni sastanci sprovedeni su u skladu sa statutom Srpske napredne stranke. U izboru 363 delegata učestvovalo je preko 20.000 ljudi iz svih mesnih odbora.
Na spisku delegata nalaze se intelektualci, zdravstveni i prosvetni radnici, radnici u kulturi, sportisti, umetnici, privrednici, preduzetnici, radnici i poljoprivrednici, zanatlije, veliki broj starijih, ali i mladih ljudi, spoj mudrosti i energije, iskustva i mladosti. Spisak svih delegata zainteresovani mogu pogledati na sajt SNS-a Leskovac. Zainteresovani kandidati za predsjednika gradskog odbora SNS Leskovac imaju obavezu da prikupe trećinu potpisa svih delegata, odnosno minimum 120 potpis. Izborna skupština gradskog odbora SNS Leskovac bit će održana 27. aprila 2023. godine u 18 časova u hotelu Bavka, zaključuje se u saopštenju. Sutra, 19. aprila, na gradskom trgu Leskovcu sa početkom od 12 sati održat će se sajam meda i cveća. Tim povodom iz lokalne samouprave pozivaju sve sugrađane da prisustvuju ovom dešavanju koje se prvi put održava u Leskovcu. I sada da pogledamo kako nas vreme očekuje narednih dana. U sredu promenljivo oblačno, a kiša i kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom očekuju se južno od Save i Dunava. Vetar slab i umeren, severozapadni, najniža temperatura od 4 do 9, a najviša dnevna od 14 do 17 stepeni. Poboljšanje biometeoroloških prilika će pogodovati većini hronično obolelih. Oprez se savjetuje srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima. Od meteoropatskih reakcija su mogući reumatski bolovi i pospanost. Učesnicima u saobraćaju se preporučuje pažnja. U četvrtak promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima i toplije posle podne na jugu sa kratkotrajnim lokalnim pljuskovima. Vetar slab i umeren, severozapadni, najniža temperatura od 5 do 9, a najviša dnevna od 15 do 19 stepeni. U petak pretežno sunčano, vetar slab do umeren, severozapadni, najniža temperatura od 4 do 9, a najviša dnevna od 16 do 20 stepeni. Sledi pregled najvažnijih vesti. Za ukupno 50 projekata iz oblasti socijalne zaštite odobreno 30 miliona i 800 hiljada dinara iz budžeta grada Leskovca. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu, Lebanu i Vlasotincu tokom uskršnjih praznika alkotestirali 1800 vozača. Odbijen predlog da trojica optuženih koji su zbog krivičnog dela teška telesna povreda i nasilničko ponašanje učinjeno u 2022. godini u ugostiteljskom objektu Leskovačka mehana oglašeni krivim budu osuđeni na strože kazne zatvora. Ove ostale vesti možete pronaći na našem sajtu www.tvl.rs. Poštovani gledalci, panorama je završena. Ostanite uz naš program. Prijatno večer.